الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ثم أما بعد. Mi smo u našem zadnjem predavanju počeli s ajetom šehru Ramadan. Šehru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Mjesec Ramazan ili u mjesecu Ramazanu je objavljen Kur'an koji je putokaz ljudima i jasan dokaz pravog puta i koji razdvaja istinu od neistine. Ko od vas u tom mjesecu bude u mjestu prebivališta, neka ga u postu provede, a ko se razboli ili se na putu zadesi, neka isti broj dana naposti. Allah želi da vam olakša, a ne želi da vam poteškoće pričinjava, da određeni broj dana ispunite i da Allaha veličate zato što vam je ukazao na pravi put i da zahvalni budete. I došli smo do pitanja, znači ovaj ajet je vezan za propise koji se tiču mjeseca Ramazana. Došli smo do pitanja kako se potvrđuje viđenje mjeseca, odnosno viđenje mlađaka, i da li je validno svjedočenje jedne osobe u tom pogledu. Nastupio mjesec Ramazan. Kažu nastupio. Ko kaže? Jedna osoba. Jedna osoba povjedljiva vidjela mjes mlađak. Da li se svjedočenje te osobe prihvata i da li će ljudi postiti zbog tog viđenja ili te svjedočbe? Predmet je razilaženja među islamskim učenjacima. Imam Malik kaže ne prihvata se to. To se ne prihvata, moraju vidjeti dvojice. Imam Šafija i Ebu Hanife rahimehumullah kažu prihvata se. I dokaz im je hadis koga bilježi imam Ebu Davud u svojim sunenima od Ibn Omara. Kaže, ljudi su promatrali mlađak, pa ga niko nije vidio osim mene, pa sam došao i posvjedočio, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postio i naredio ljudima da poste. I naredio ljudima da poste. I Dare Kutni bilježi da je neki čovjek došao kod Alije radijallahu ta'ala anhu i posvjedočio da je vidio mlađak. Pa je Alija naredio ljudima da poste i rekao da postim dan od Šabana, draže mi je nego da ne postim dan od Ramazana. Znači, ako postiš taj dan, ne možeš pogriješiti. A ako ne postiš, možeš šta? Pogriješiti. Jeli, samo bi pitanje bilo problematično ovdje ako se tiče posta čega? Dana sumnje. Dan sumnje, on se ne smije postiti. Jer ti postiš s nijetom Ramazana, a nije ti potvrđeno da je nastupio ko? Ramazan. To je kao da klanjaš podne, a ne znaš koliko je sati. Mora se potvrditi nastup vremena, pa da onda da bi mogao šta? Postiti s nijetom. Međutim, ako dođe čovjek i posvjedoči, je li to onda dan sumnje? To je više nešto drugo. To je izišlo iz tog okvira. Nema više sumnje, jer je neko ko je pravedan posvjedočio. Da li je jedan ili dvojica predmeti razilaženja, ali kazali smo da, na osnovu hadisa koga Ibn Omara, da bi to bilo prihvatljivo. A riječi poslanika, sa osnovom kad dođu, onda ovaj, jeli,
se lahko iziđe iz razilaženja. A hadis je ovdje jasan. Ibn Omer vidio i posvjedočio. Da li još neko vidio iz Ibn Omera, ne znamo. Ali znamo da vidio jedan, da je Ibn Omer vidio, da je poslanik došao u njegove svjedočbe, da je naredio ljudima da poste mjesec Ramazan. Pa Alija kaže, ovdje radi sigurnosti, kaže, prečujem je li tako da postim dan prije Ramazana, nego da ne postim dan u Ramazanu. Jer postoji mogućnost da bude zadnji dan čega? Šabana ili? Ja 29. dan Šabana, ja 30. Ja prvi, je li tako? Iako šejhul Islam spominje da Šaban uglavnom ima 29 dana. To je vjerojatno na osnovu praćenja ili riječi ranije islamskih učenjaka, da Šaban ima uglavnom, kaže, 29 dana. Dobro. Razilaze se isto islamski učenjaci u vezi s čovjekom koji sam vidi mlađak. On je vidio sam mlađak, a da li ga to obavezuje na post? Niko drugi nije vidio. Imam Šafija kaže, ko vidi mlađak, postiće. A ko vidi mlađak, misli se na mlađak Ramazana, ako vidi mlađak Ševala, prekinuće post. Taman on to sam vidio. Imam Malik kaže isto kod početka, ali ne kaže kod kraja. Neće, znači, završiti ako je sam vidio, nego će postiti sa ljudima kako poste. Pa je tu razilaženje. Imam Ibn Munzir kaže da će postiti kada vidi i da će prekinuti kada ga ponovo vidi. Znači, na osnovu onoga što je vidio, tako će postupati, tako će raditi. Neki islamski učenjaci, poput imama Malika, odnosno Šafije, kažu radit će s od onome što je vidio, ali neće pokazivati to pred ljudima. Da ne bi pravio fitnu i nered među ljudima, postiće shodno onome što je vidio. Dok imam Ataj i Isa kažu, niti će posti, niti će prekidati post. Nego posti kako se posti u tom šta. Jesu, pa su tu razilaženje, znači različita mišljenja među islamskim učenjacima. Isto tako razilaženje je ako se vidi u jednom mjestu, da li je tim viđenjem obavezano drugo mjesto. Jesmo na područja. Naravno da vrijedi isti propis za, ne znam, Sarajevo i Zenicu. Ali dvije različite oblasti, da li se smatraju, da li je jedno viđenje dovoljno ili svaka oblast ili svaka zemlja promatra to zasebno. Ako su mjesta blizu, jasno je. To je propis jednog mjesta. A ako su udaljeni, tu je razilaženje među islamskim učenjacima. Imamo one koji kažu, ako su udaljena mjesta, svako mjesto promatra mlađak za sebe. I shodno tom viđenju oni poste, odnosno ne poste. I nemaju ništa sa drugim mjestom. Nema ništa Bosna sa Saudijskom Arabijom. Shodno ovo je mišljenje. Nema ništa Bosna negdje sa Švedskom gore. To su različite, znači, oblasti i svaka oblast posti, znači, shodno svome viđenju. Imam Buhari naslovio poglavlje, kaže, svako mjesto promatra mlađak za sebe. Ili svaka zemlja, svaka oblast. Dok kažu neki učenjaci, a to je džumhur pravnika, većina, kažu da kada se vidi u jednom mjestu, da do svakoga do koga dopre ta vijest, da je dužan šta? Postiti. A ako ne bude postio taj dan, dužan je ne postiti. I ovaj propis se tiže više na poštavanja nego početka
posta, kada govorimo shodno onome što je bilo u ranijim stoljećima. Šta znači ovo što sam rekao? Je li mogao neko iz Hidžaza javiti u Basru da je vidio mlađak? Je li mogao to davno nekada javiti? Jedino ako je sa Ifritom radio, imao sa njim nekakve konekcije, ili tako, to je drugo. Nije se moglo javiti. Ni niko mogao javiti, ni niko mogao znati da je negdje viđen tamo mlađak. Pa početak je kod njih više bila teorija nego praksa. Su kazali im, bit će ljudi koji će pričati danas džaba. Džaba nazoveš gdje god hoćeš, kaže se džaba, jel? Nije džaba, ali nije skupo. Pričaš gdje hoćeš, kazali bi, to su džini u ljudskim oblicima. Tako, pričaju. Ali je kraj bio aktuelan zbog čega? Zbog napaštanja, zato što je mogao neko preći, ne znam, iz Hidžaza do Basre otići i obavijesti, kao što ćemo spomenuti u hadisu Ibn Abbasa, da je mlađak viđen, pa su dužni šta? Napaštiti. Dužni bi bili napostiti taj dan, s odnom mišljenju, koga? Većine islamskih učenjaka. E, upravo tako. A, to je stav Lejsa ibn Sada i Šafije ibn Munzira, poznat je u Hanbelijskoj pravnoj školi. I kaže Elkija Taberi. Elkija Taberi, to je šafijski učenjak. Ebul Hasan. On je, nadimak mu je Elkija. Ili Ilkija. Ili Elkeja. A najispravnije je Elkija. To znači na, možda na farisijskom, da li znači veliki. Veliki učenjak bio. On je 450. hidžreske godine. Rođen 450. hidžreske godine. One godine kada umro Imam al-Mawardi, isto šafijski učenjak. A umro je 504. On kaže u svome dijelu Ahkamul Kur'an, kaže, složni su hanefijski učenjaci da čovjek koji bi postio 29 dana, pa mu potvrđeno da je vidio negdje, da je vidio mlađak ranije, da bio dužan da napusti još jedan šta dan. Pa je to sad, znači, apsolutne većine islamskih učenjaka ne uzimaju obzir nešto što se zove ihtilaful matane, različitost u pogledu ishodišta mjeseca. Da li bi ishodište bilo isto ili ne bi, oni to ne uzimaju obzir. Kažu, na jednom je mjestu viđen i obavezuje sve ljude, dok se kaže da je negdje viđen i ti si obaviješten da je viđen, to je to. Dužan bi bio da napostiš. To je stav većine islamskih učenjaka. Ima ovdje predanje od Kurejba da ga je Umu Fadl bintul Haris poslala u Šam. Kod Muavije, radijallahu ta'ala anhu, vrijeme Muavije. Pa je obavio neku potrebu i vratio se u Medinu. Došao je u Šam početkom Ramazana. I vratio se na kraju Ramazana. Pa ga Ibn Abbas upitao, kaže, kada ste vidjeli, ovo je kod muslima u Sahihu, kaže, kada ste vidjeli mlađak? Kažu, vidjeli smo mlađak u oči petka. U četvrtak na večer. Kaže, a mi smo ga vidjeli u oči subote. Ovi su postali prvi dan petak, ovi postali prvi dan subotu. Gdje? U Medini. A Ehlu Šam je postio petak. Kaže Ibn Abbas, što se nas tiče, kaže, mi smo počeli u subotu, kaže, mi ćemo upotpuniti post. Još jedan dan. Kaže, zar vam nije dovoljno to što je Muavija, radijallahu ta'ala anhu, kaže, pita Ibn Abbas, pita Kureba, kaže, jesi ti vidio? Jesam, kaže, ja sam vidio. Ja lično vidio. I vidjeli su drugi, kaže. I Muavija je naredio ljudima, on je postio i kaže, naredio ljudima da poste. Kaže, Ibn Abbas, mi nećemo tako. Mi ćemo, kaže, drugačije. Kaže, tako nam je naredio poslanik, sallallahu alaihi wasallam. Pa bi ovo bio dokaz, ovaj hadis, većini učenjaka ili manjini? Većini, manjini. Lijepo.
Bolje uvijek biti uz većinu, jel tako? Ovo je dokaz manjine učenjaka. Većina učenjaka kažu da ako se vidi da obavezuje na post, Ibn Abbas to odbija. Zašto? Poziva se na hadis. Kaže, ovako nam je naredio poslanik, sallallahu alaihi wasallam. Pa je ovo jasno, ove riječi su njegove jasne da se tiče ovo predanje čega? Čega se tiče? Hadisa, tako. Znači nije puko mišljenje koga? Ibn Abbas, nego je to pripisao poslaniku, sallallahu alaihi wasallam. Ovdje naravno, ovdje se isključuje ako bi vladar muslimana naredio da se to poštuje. E onda bi time izišle van čega? Van razilaženja. Bilo bi dužan znači ljudima da poštuju ono što je naređeno. U protivnom, ostaje znači da većina učenjaka smatra da ta ishodišta nemaju utjecaja u vezi s postom ili viđenjem mlađaka. Da obavezuju ljude znači na post, odnosno prekid posta. Međutim, šta ćemo sa riječima Ibn Abbas, koji kaže ovako nam je naredio poslanik, sallallahu alaihi wasallam. Dajte, braću, kada god učenjaci kažu nekad što je riječi koje su u spoljašnosti suprotne hadisu, nije sve tako crno-bijelo. Postoji, znači, mogućnost svatanja i razumijevanja hadisa na drugi način. Ovdje kada Ibn Abbas rekao tako nam je naredio poslanik, šta je ciljao? Poslanik kaže, postite kada ga vidite i prekinite kada ga vidite. A ako bude tmurno, upotpunite post 30 dana. Je li poslanik ciljao ovu vrstu razilaženja na osnovu koje je Ibn Abbas dokazao hadisom? Je se to desilo u vrijeme poslanika, da je neko vidio mlađak u jednom mjestu pa došli pa nakon toga obavijestio poslanika u Medinu pa on rekao to što Ibn Abbas kazao? Nije se to desilo. Nego Ibn Abbas se poziva na opći hadis. Postite kada ga vidite i prekinite kada ga vidite. Kaže, tako nam je naredio poslanik, a nije nam naredio da pazimo ono što je nekao rekao tamo u daljini negdje. Postoji ta mogućnost da Ibn Abbas to ciljao da se ne prenosi. Nije rekao poslanik, Ibn Abbas nije rekao, rekao nam je poslanik, salame, kada vam dođe neko pa vas obavijesti da je negdje vidio mlađak i tako dalje, to bi bilo drugo. A nije tako došlo u hadisu. Pa stoga je džumhur učenjaka uzeo da je Ibn Abbas protefsirio poslanikove salame riječi i pozvao se na njih, a nisu one jasne i decidne po pitanju čega? Ovoga znači značenja. Pa islamski učenjaci znači ovdje kažu i od nje ima Malik da kada se vidi u jednom mjestu vidi se oni govore Basra, ja tako, to su ti primjeri koji spominjali, vidi se u Basri dužan je da postoji Hidžaz, dužan je da postoji Jemen, dužan su da postoji svi, znači oni do koji dođe znači da su vidjeli šta? Da su vidjeli mlađak. I nema sumnje da je ovo mišljenje znači da ujedine muslimanski umet. Jer ne postoje danas na zemlji narodi, ne postoje koji se više natječu u razjedinjavanju i cijepanju od muslimana. Hajmo se samo razjediniti. Hajmo da nas je samo što više razjedinjeni. Iz jednog džemata nastane 8 džemata. Jedan džemat je bio u osnovi, tako je starto. Nakon 10 godina ima 8 džemata. Tako se dijelimo, znači, po svim osnovama. A uzvišeni Allah od nas traži suprotno tome. Naravno, mi ponekad spominjemo mišljenje učenjaka. Ne ponekad, često spominjemo mišljenje učenjaka. I ne govorimo uvijek šta je jače mišljenje. Je u redu? To je jedan vid greške. Međutim, znate li šta znači kazati jače mišljenje? Razišli se Imam Malik i Šafija.
uz Malika stao Imam Ahmed, a uz Šafiju stao Ebu Hanife. I svako ima svoje dokaze. I onda mi uletimo u to polje i kažemo, e, momci, imami naši, sad ćemo mi to vama poredati tako da mi to s tim završimo. Da se zna šta je istina i da se istina slijedi, dosta više razilaženja tih. Ući, braću, između dvojice šejhova današnjice i suditi među njima koji u pravnosom argumenata, to je zadaća gora nego ti neko igman stavio na leđa. A ne kažem, doći između najveći imama umeta, najveći učenjaka i suditi, kazati mišljenje imama Šafije i Ebu Hanife, to je ovaj poslabo, a ovo je mišljenje ovamo jako. To nije jednostavno. To je zadaća koju sebi čovjeka stavi na leđa, treba biti spreman da da odgovor pred uzvišenim Allahom zašto je tako rekao. Lakše nam je presuditi koje od dvojice hirurga gore bolje operaciju radio, nego, iako o tome možda ništa ne znamo, nego doći suditi između ovih velikana. A sebi niko ne bi dao za pravo da sudi tamo, jer tako gdje nije stručan. I na njemu ruku ne možemo mi biti sudije među tim velikanima. Ponekad spomenemo, znači, šta bi bilo jače mišljen osnovu argumenta, međutim, naćite najveće islamske učenjake, šehhul islama u svojim fetvama, na stotinama mjesta spomene mišljenja i ne spominje šta je jače, samo ide dalje. Kao da kaže, molim te, poštedi me toga. Poštedi me toga šta je jače, ja sam ti iznio jaud. Ellezi unzile fihil Kur'an. Mjesec Ramazan je mjesec u kome je objavljen šta? Kur'an. Pa je Kur'an objavljen u mjesecu Ramazanu. Inna enzelnahu fi lejleti mubarake. Mi smo ga objavili u blagoslovenoj noći, a to je lejletul kadr, kako je došlo tako u drugom ajetu pojašnjeno. Inna enzelnahu fi lejletil kadr. Mi smo ga objavili u noći kadr. Pa je ovo dokaz da je noć kadra u Ramazanu. A ima li mišljenja da je noć kadra mimo Ramazana? Ima. Oko noći kadra, kada je noć kadra, ima preko 40 mišljenja. Ima i mišljenja da je od učenjaka koji kažu traži je cijele godine i naćiš. Ima i takve mišljenje. Znači, od ovog dokaza da je to u mjesecu Ramazanu, jesu i ovi ajeti. Pa je Kur'an objavljen iz Levhi Mahfuza, pomno čuvane knjige, objavljen je i smješten na Dunjalučko nebo. Neki kažu učenjaci, to spremno se od Ibn Abasa, da je smješten u kuću časti, kuću dostojanstva na prvom nebu. Pa da je potom objavljena poslaniku, salosaneme, u dijelovima da je objavljen Kur'an shodno potrebi i shodno mudrosti uzvišenog Allaha, da je objavljen ajet, po dva, po tri, skupina ajeta, po sura, ovisno o mudrosti koju uzvišeni Allah azzawajal najbolje zna, i to je bilo, znači, u toku poslanstva. Neki kažu da je objavljen pisarima na prvom nebu. Jeli, gdje je smješten Allah zna najbolje. Uglavnom, da je onda odatle, znači, postepeno objavljena poslaniku, sallallahu alaihi wasallam. Ova kuća dostojanstva koja se spominje u riječima Selefa, od Ibn Abasa i drugi, ona je na prvom nebu. Za razliku od Bejtul Ma'mura, on je na sedmom nebu. Ima hadis koga bilježi Imam Ahmed u svome musnedu i koji bi kod nekih učenjaka imao prolaznu ocjenu, dobar lanac prenosilaca, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao od Wathir ibn Leska, kaže, objavljeni su suhufi Ibrahimu alejhi selam, listovi prve ramazanske noći, a objavljen je Tevrat šeste ramazanske noći, a objavljen je Inđil 13. a Kur'an 24. ramazanske noći. I ovaj hadis je dokaz Ibn Hasan al-Basriju da je noć kadra 24. noć. To je jedno od onih brojnih mišljenja koje Ibn Hadžar spominje u svom djelu Fetul Bari, da je to
24. noć. Pa bi bila parna, ne bi bila šta? Ne parna, pa bi to bilo vezano, tražite u zadnji 10 šta? Noći, je li tako? Znači, bilo bi parne i neparne bi to obuhvatilo. Al-Qur'an. Alladhi unzila fihi al-Qur'an. Kur'an, al-Qur'an su, znači, Arab, znači, Allahova riječ. Kur'an. Šta je razlika između Kur'ana i Mushafa? Kad kažeš neko je, dodaj mi Kur'an i dodaj mi Mushaf. Šta je ispravnije? Dodaj mi Mushaf. Mushaf je ono što je između korica. Mushaf. Znači, listovi na kojima su ispisane Allahove riječi, ovo je mushaf. Ali se često upotrebljava za riječ mushaf Kur'an. U smislu zato što sadrži šta Allahovu riječ. Pa je Kur'an Allahov govor, njegova riječ. A mushaf je ono što je sadržano, znači u, između dvije korice, jel u redu. I zato je došlo u hadisu, je došlo to da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao. Ovdje autor spominje hadis, to je hadis Ibn Omara, koga bilježe Buhari i Muslim, kaže ne putujte u zemlju neprijatelja s Kur'anom. S Kur'anom. Misli se s Kur'anom ili s Mushafom? S Mushafom. Jer Kur'anom je dozvoljeno, to je Allahova riječ. Pamti je hafiz Kur'ana, pamti Kur'an, kada ti živi, nemoj ti nikuda, moraš biti gdje jesi. Ne smiješ putovati u zemlju neprijatelja. Misli se sa Mushafom, znači, je poslanik, ali zabranio da se putuje. Ova zabrana, naravno, da se putuje u odnosi se na zemlju neprijatelja. Neprijatelja, znači, koji ratuju sa muslimanima, koji su ratu. Jer, kaže poslanik, u drugom rivajetu kod muslima, kaže, ja se, kaže, plašim, a da, kaže, ne bude neprijatelj skrnavio Kur'an. Pa postoji ta bojazan. U protivnom, da čovjek putuje sa Kur'anom preko Dunjaluka, ako ne postoji ta bojazan, kao što je danas, ovaj, čak ćete naći nekada, kad zamolite nekoga da ne dira Kur'an i tako dalje, oni što pregledaju auta i tako dalje, ostavi, ne dira Kur'an. Razumije to i svata i ne dira nikako Kur'an. Nema smetnje, znači, putovati. Pa to putovanje nije šta? Tek tako općenito došlo, nego je došlo, znači, s ciljem. Ciljano, a to je da je zabranjeno, znači, putovati, onda kada bi moglo, mogao biti Kur'an skrnavljen. Dobro. Huden li nas? Uputa ljudima. Uputa ljudima upućuje na pravi put. Ali je problem svatanja i razumijevanja Kur'ana. Koga svati i razumije onako kako objavljen, bit će mu uputa. Koga ne svati i ne razumije, od te upute će mu biti uskraćeno shodno koeficijentu njegovog nesvatanja i nerazumijevanja Kur'ana. Kaže Amr, Ibn Mejmun, Ibn Mihran, kaže, jedne prilike sam, kaže, rekao mi je babo, hajde, kaže, vodi me kod Hasan al-Basrija. Mejmun ibn Mehran je bio onaj čata kod pisar kod Omara ibn Abdelaziza. Velikan ummeta. Kaže, vodi me, kaže, kod Hasan al-Basrija, kaže, hoću da čujem, tako je zabilježio imam Ebu Nuajm u svome djelu Al-Hilije. Kaže, hoću da čujem, kaže, od njega par riječi koje će im koristiti. Pa sam uzeo, kaže, babo, bio je već slijep. Ostario. Pa sam ga poveo kroz Basru. Vodio i kaže, najđemo, kaže, na jedan potok. Ne može bab preći preko potoka. Kaže, pa sam se ja pružio preko potoka. Pa je prešao, kaže, preko mojih leđa. Pa sam ustao, kaže, i nastavio voditi babu dok nismo došli do kuće Hasan al-Basrija. Pokucali smo na vrata, pa je izišla njegova sluškinja, Hasanova. Kaže, ko je? Kaže, reci Hasanu da je ovdje Mejmun ibn Mihran. Kaže, Mejmun ibn Mihran, koji je pisar, bio pisar Omara ibn Abdelaziza, e, jeste, kaže, taj.
I kaže, nesretniče, jedan kaže, šta tebe poživi do ovoga vremena? Kako ti ostade do ovoga nesretnog vremena? Dođe mu kazati, pa živ bio, ovo su sad ostali sam najgori ljudi na zemlji. Što ćeš ti živ? Ti zdavno treba da umreš. To je sluškinja. Hasanova. Pa je otišla, pa je Hasan dozvolio da uđe. Pa je ušao kod Hasan al-Basrija, kaže, o Ebu Said, kaže, srce mi je, kaže, postalo kruto. De mi ga, kaže, malo razmekšaj. Pa je Hasan al-Basri rekao, kaže, Bismillahirrahmanirrahim, afara'ajte in metta'nahum sinin, thumme ja'ehum ma kanu ju'adun, ma agna anhum ma kanu ju'metta'un. Proučio mu tri ajeta iz Kur'ana, kratka. Kaže, šta misliš, kaže, kada bi mi njih poživili godinama da žive? Žive dugi niz godina. Potom im dođe ono čime smo im prijetili, zar bi ikakve koristi imalo toga što se životom naslađivali? Znači, da ga uzvišeni Allah, koga god tog tamo nesretnika poživi 1000 godina, 200 godina, 300 godina, nije bitno koliko, i opet mu dođe kazna kojom se prijetilo, šta mu koristi oni 1000 godina? Sve će to zaboraviti u momentu, ništa se više, ništa se više sjetlije. Pa je, kaže, babo zaplakao. Ko je babo? Mejmun ibn Mihran. Zaplakao, kaže, pao na leđa, kaže, i vidio sam ga, kaže, udara, kaže, nogama kao ovca kada je neko kolje. Kaže, pa se on osvijestio. Pa kad je došao o sebi, došla je sluškinja, ušla u prostoriju, kaže, izlazite, kaže, napolje, obo dvojica, kaže, uznemirili ste šejha, mislite na Hasan al-Basrija. Izlazite, kaže, napolje. Pa su izišli. Pa kada su krenuli, kaže mali Amr, sin, kaže svome ocu, kaže, babo, je li ovo, kaže, Hasan al-Basri? Kaže, jeste, sine, to je Hasan al-Basri. Pa kaže, ja sam to mislio da je to, kaže, nešto malo veće, da je to ozbiljnije nešto. Hasan al-Basri, što? Kaže, sine, proučio je ajete, kaže, da si shvatio, da si razumio, kaže, srce bi ti, kaže, ostala bi ti, kaže, rana na srcu ti ajeta. Ali ti to nisi ne razumio, ti si mehanički stojio, slušao, pa sam proučio, ti ajeta, babo, pade, šta mu bi? I ništa nakon toga. Kao da ništa nije bilo. Vjerujte da imamo slučaje, braće, citiraš čovjeku ajet, šta je uzvišeni Allah rekao, ovako te ispod oka gledaj, klima glavu. Ja, stvarno, šta hoćeš? Uzvišeni Allah kaže u svojoj knjizi, šta nakon toga, ko ti nakon toga više može govoriti, ko ti nakon više toga može dokazivati? Ako ti riječ Allahova nije dok, što će biti dokaz živio? Da sam ti ispričao na kakvu hićaju koja se desila gore negdje na Vlašću prije 100 godina, možda bi čovjek rekao, je stvarno, ovo će mi život promijeniti. Hićaja će mi život promijeniti, a Kur'an, cijeli sunnet, ništa me ne mijenjaju. Pa im je dovoljan bio nekada davno jedan ajet, jedan hadis mu spomeneš i to je završeno. S tom problematikom je završeno. Rahimehumullahu ta'ala. Ovo je priča koja je zabilježio imam Ebu Nuajmi, zabilježio imam Ibn Asakir u svojoj povijesti, velikoj, koji je rijetko šta da je propustio ti priča, lijepi, u svojoj velikoj povijesti. Tamen šehide minkumu šahre fele sume. A ko od vas bude u tom vremenu, mi prevodimo kod svoje kuće. U Kur'anu je prevedeno kod nas, prevodi je kod svoje kuće. To je ispravno, tačno. Međutim, ispravnije od toga je u mjestu boravka. Jer čovjek može biti u Ramazanu, da nije šta, kod svoje, preko puta, je kod tetke boravi. Može biti, znači, u mjestu, pa bi preciznije, ako se cilja to, taj smisao i taj zadr, međutim, preciznije možda bilo kazati u mjestu boravka, a neka ga u postu provede. Naravno, ovdje ima jedna skrivena misao ili značenje koje nije spomenuto, a koje se podrazumijeva.
I to je često. U šerijetskim tekstovima ponekad se nešto ne spomene, jer se podrazumijeva pa ga nema potrebe šta spominjati. Ko od vas bude u ovom mjesecu u mjestu boravka, neka ga u postu provede. Misli se ko od vas bude u mjestu boravka, a on pri razumu svome, punoljetan, zdrav, neka ga u postu šta provede. Jer ako bi samo uzeli ovako, onda bi onaj ko je bolestan bio dužan šta da posti. Ali to se podrazumijeva i na osnovu drugih dokaza, to je znači šta? To je isključeno. Međutim, ovdje ima jedno razumijevanje kod jednog dijela učenjaka drugačije. Prenosi se o četverici ashaba i o dvojici tabijina. Prenosi se od Alije, od Ebi Taliba, od Ibn Abbasa, od Suvejde ibn Gafle i od Ajše radijallahu anhum, od četiri ashaba i od dvojici tabijina, a to je Ebu Midžlez, Lahik ibn Humejd i od Abide Selmanija. Da su kazali značenja ajeta je ko od vas bude u mjestu boravka pa počne s postom, neka ga isposti i taman otišao na put. Znači, kad kreneš na put, nećeš šta? Nećeš prekidati post, ćeš na putu, jer si počeo post gdje? U mjestu boravka. Međutim, džumhur učenjaka nije to tako razumio. Većina učenjaka kažu, ako čovjek bude u mjestu boravka i starta s Ramazanom i ode na put, ima pravo šta da prekine na putu, da prekine posti. O tome smo pričali, znači, u našem prošlom ili pretprošlom predavanju. I oni dokazuju to, jel tako, jasnim hadisima koji se prenose od poslanika, salosaname, u tom pogledu, a imam Buharija je u vezi s tim naslovio poglavlje u svome sahihu, pa kaže babu ida same jamen min ramadane thumme safer. Kaže poglavlje, ako posti nekoliko dana Ramazana, potom otputuje. Kada govorimo, imam Buharija naslovio u svome sahihu. Što to govorimo naslovio u svome sahihu? Ko će mi kazati? Da, upravo tako. Imam Buharija, znači, podržava to mišljenje i govori ti fikski propis. Znači, on ti hoće kazati, ovo sam ti poglavlje ovako naslovio, a ti sad pročitaj hadis koji dolazi nakon toga ili skupinu hadisa, pa ćeš shvatiti i razumjeti o čemu se radi. Nekad je ta terđema, taj naslov, to poglavlje jasno, a ponekad je, treba ga povezati. Nije uvijek šta. Ponekad naslovi suprotno. Suprotno. Učenje ezana prije Bajrama. Pa ti onda spomene hadis da poslanik sa osvijem nije učio, da mu nije učen ezan, hadis ibn Abasa, prije čega? Prije Bajrama. Pa je imam Buharija ovim, znači, htio kazati da čovjek koji htio da opovrgne ovo mišljenje, koje se pripisuje ovima sahabima i dvojici tabijina, da čovjek koji počne s Ramazanom u mjestu boravka, potom otputuje, da ima pravo, šta da nema pravo, koristi olakšicu. Potom je imam Buharija spomenuo hadis, kaže, pričao nam je Abdullah ibn Jusuf, pričao mu je Malik ibn Enes, pričao mu je ibn Šihabe Zuhri, pričao mu je Ubejdullah ibn Abdillah ibn Utbe ibn Mesaud, od ibn Abbasa, od poslanika, salasaname, da je u Ramazanu izišao iz Medine ka Mekki. Pa je postio dok nije došao do mjesta koje zove Kedid. Mjesto koje je na domak Mekke. Ne možemo kazati Mekke i Medine jer je jako bliže Mekke. Znači između Usfana i Mekke nešto. Nekih možda, ne znam koliko bi to moglo biti, 50-60 km tu negdje na domak Mekke. Kada je došao na to mjesto, prekinuo je post. Prekinuo je post, sallallahu sallam, pa su i ljudi prekinuli post. Pa imam Buharija, znači ovim hadisom, dokazao ono što je naslovio. Ono što je naslovio.
Imam Ebu Hanife još uz ovo dodaje, kaže, ko bude u mjestu boravka, ali kaže, ispuni ostale uslove za ibadet. Poput toga da je razuman, da nije lud. To je isto ovo što smo spomenuli ranije, da ima punu razum, jer čovjek koji je braću lud, lud, ne lud, ljut, nego lud, koji je lud, na njega se ne odnose šerijatske naredbe. On nije obavezan šerijatskim... Luda osoba ne mora klanjati. Luda osoba koja ne zna ništa, ne mora klanjati. Nije obavezan. Ona ne može nijeti prvo. Može luda osoba nijeti. Ne povezuje ništa. Nema razuma. Tako da luda osoba nema nikakvih propisa, obaveza što se tiče, osim jedne. A to je da se na imetak lude osobe daje zekijat. Samo zekijat se odlikuje nad ostalim, znači, propisima. To je kod učenjaka koji kažu da luda osoba i da se na zekijat djeteta daje zekijat. Dijete ima je para. Babom ostavio milion. I babo umro. Jetim. Daju se pare na njegov imetak. Daju se zekijat na njegov imetak. Predmet je razilaženje među učenjacima. Većina učenjaka, to je stav Malika i Šafije i mama Ahmeda i Lejsa ibn Sada i drugi, Ishaka, kažu daje se zekijat. Jer oni su gledali na imetak, a ne gledaju na vlasnika imetka. A onaj koji je gledao na vlasnika imetka, kažu, ne daje se, jer on je lud i nije obavezan čime? Šerijetskim propisima. A oni koji gledaju na imetak, kažu to je imetak, a uzvišeni Allah kaže huz min amwalihim sadakaten tutahhirhum wa tuzakihim biha wa salli alayhim. Uzmi iz njihovih imetaka zekijat. I kad je poslanik poslao Muaza ibn Džebela u Jemen, rekao me, kaže, i obavijesti da uzvišeni Allah naredio da se uzima imetak od njihovih bogatih i daje se njihovim siromašnim. Od njihovih bogati, pametni, mladi, stari, kakvi god, djeca, ima imetak, dostigao nisab, pregodnio, zekijatski ime, uzima se i daje se drugima. Opći, znači, argumenti, tako da je ovo mišljenje bi bilo, vallahu alem, ispravnije. Bilo bi jače da se uzima imetak i zato se prenosi od Ibn Omara, od Omara radijallahu anhu, onda je govorio, dajte, kaže, radite, trgujte sa imetkom jetima, nemojte, kaže, da ga pojede zekijat. Ali je predaja ova slaba, domena, prekinut lanac prenosilaca. Uglavnom, ko bi dočekao Ramazan potpunog razuma, dužan je, znači, za razliku od osobe koja bude na početku Ramazana, ne znam, izgubi razum, pa onda dođe razumu, pa bi postila. To je, znači, to su intervali, prekide. Međutim, u osnovi razum je, jeli, razum je uslov za ispravnost obaveznosti ibadeta, da je čovjek uopće bio obavezan, da bi obavezan ibaditi. Isto tako, punoljetstvo i islam. I da čovjek zna da je nastupio mjesec Ramazan. Pa kada bi nemusliman primio islam ili pubertetlija napunio punoljetstvo prije sabaha, dođe do polucije prije sabaha, dužan bi bio posta taj dan. I jedan i drugi. Dužni su, znači, da zaposte i da poste taj dan. A ako to bude poslije saba, čovjek primi islam u 8 ujutru. Sjedio s prijateljem na kahvi, pričali i ovaj mu govorio islamu i on primi islam. A ne možemo kahva, Ramazan je. Razgovarali radni kolega i ovaj primi islam. Je li dužan da posti taj dan? Tu je razilaženje među islamskim učenjacima. Isto tako, ako primi zadnjeg dana, da li će posti opće one dane prije što su prošli, u Ramazanu je primio islam, hoće postaje Ramazan, napaštati poslije, ili će
samo taj zadnji dan. Sve sto razilaženje među islamskim učenjacima, puno je mišljenja među njima. Allahu alem da je najispravnije mišljenje da nije dužan da posti, da naposti taj dan, zadnji dan, a posebno nije dužan da naposti dane koji su bili prije toga. I dan u kome je primio islam, ako je primio islam, postaje nastupa zore, da nije dužan da naposti taj dan. Jer on u vrijeme obaveznosti posta nije bio šerijatski obaveznik. Jeste on bio šerijatski obaveznik ako mi kažemo da su nemuslimani, nevjernici, da su ciljani, a praktičnim obredima islama, smo govorili o tome nekada davno, jesmo više navrata spominjali, jesu li ciljani praktičnim dijelom, hoće li nevjernik biti kažnjen zato što nije klanjao i zato što nije postio, zato što nije zekija dao. Ili će biti samo kažnjen zato što nije vjerovao. Tu je razilaženje, jel, poznato među islamskim učenjacima, ispravnije da su ciljani time, jer kažu, ma se leke kum fi sakar kalu lem nekum minal musallin. Šta vas je dovelo u džehennem, kažu, nismo klanjali. A na kraju onda kaže, o kunanu kezibu bijeo mi din i poricali smo sudnji dan. Ne, nisu, oni bili muslimani, deklarisali se kao muslimani. Poricali sudnji dan, ali prije toga, prije poricanja sudnjeg dana od razloga zbog koji završu u džehennemu je šta? Zato što nisu klanjali. Pa ispravno da će ljudi biti odgovorni i za to što nisu obavljali, iako on, njegov ibadet, taj se neće primiti osim nakon čega? Nakon šehadeta islama. Pa ima taj uvjet prije toga. Pa ispravnije mišljenje ovo koje preferira imam Al-Kurtubi, kaže neće ništa ni napašta taj dan kome je primio islam, a koje je posle zore, niti dane prije toga. Ali bilo bi lijepo svakako da taj dan radi hurmeta Ramazana, da do kraja Ramazana da se sustegne od hrane i piće. Radi hurmeta Ramazana. Međutim, kada bi jeo i pio sam negdje u 8 i tako dalje, nije problematično, jer on nije dužan posti taj dan. Yuridu Allahu bikumul yusr, wala yuridu bikumul usr. Allah želi da vam olakša. Yuridu Allahu bikum, Allah želi da vam olakša. Da vam olakša u svim pitanjima vjere. Ovo je tvrdnja od uzvišenog Allaha. I svako ko kaže, islam, Boga mi, teško. Ne može se. Ovako je, onako je. Znaj da suprotno govoriš onome što uzvišeni Allah rekao. Allah želi da vam olakša. U svakom pogledu uzvišeni Allah olakšao. Samo što ponekad iman čovjeka i ljubav prema uzvišenom Allahu ga tjera i čini mu nešto jednostavno i lahkim. Je li tako? Kad ti od tebe supruga nešto traži, sve ti je lahko. Bog čega? Bog ljubavi, je li tako? Prema ženi, zato što osjetiš, je li tako, želiš da učiš nekakav ustup, ne osjetiš ništa teškim. A šta je kada uzvišeni Allah traži nešto tebe? Niko ne kasni kada dolazi na radno mjesto, redovani. Kada dolazi na aerodrom, dođe 2 sata ranije tamo i pije kahvu. Kada je ispit, niko ne kasni. Svako je 30 minuta ranije u školi. Nigdje ne kasniš, ali kaže, nisam danas stigao klanjati podne. A sve drugo uspio šta? Ispuniti. To je ono što ostiš u srcu prema tvojoj vjeri i tvoja ljubav prema tvojom gospodaru za ođe. Pa je islam uzvišeni Allah olakšao i kaže وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجِ. Ništa vam u vjeri teško nije propisao. Znači, nema u vjeri ništa što je propisano teško, a ako ne možeš, ima, u vezi s tim, ima olakšica. Kaže ovdje autor, spominje hadis, kaže dinullahi yusr. Allahova vjera je olakšica. Tako došlo u hadisu kod Ebu Jale. I došli su drugi hadisi kod dinullahi yusrun. Allahova vjera je jednostavna. Došlo je tako kod Tabarani u srednjem Muadžemu. Međutim, taj hadis neki su učenjaci prihvatili, potom ga ocijenili opet slabim. Uglavnom, ima hadis ispravio svega toga, a to je hadis Ebu Hurere kod Buharije, gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže inna dine yusrun volen yushadde dine ahadun illa galebe. Kaže, vjera je jednostavna, niko neće prižestiti u svojoj vjeri,
a da ga vjera neće slomiti. Pa je vjera jednostavna shodno ajetima i shodno hadisima. I kogod kaže da je vjera teška, samo je pitanje čovjekove volje i ljubavi i odnosa njegovog prema njegovoj vjeri, da li nešto želi ili ne želi. Neko posti Ramazan i osjeti da mu je to najljepši mjesec u godini, najljepši dan u životu, iako dolazi i radi i dnevno, ne znam, nekakve teške poslove, i dolazi na večer na teraviju. I pored svega toga, zadnji dan Ramazana, kaže, gotovo da je Ramazan mahao na onako. A neko kaže, ja, rob, nek se i to završilo više jedan put. Jedva smo ga izdržali. I onda, nakon toga, jel tako, dane one, jel tako, koji se tretiraju dani Bajrama, jel tako, on žali se i jada se kako je Ramazan bio težak i kako je to propis koji je težak i slično tamo. Juridu Allahu bikum l'usr. Uala juridu bikum l'usr. A ne želi da vam, želi da vam olakša, a ne želi da vam poteškoće šta stvara. Pa značenje ne želi da vam poteškoće stvara, znači šta, ne želi da, želi da vam olakša. Pa je to ponovljeno dva puta da bude upečatljivije. Šta smo mi učili u mektebima? Koju dovu smo učili? Rabbi jesir vola tu asir. Tako, rabbi jesir, gospodar olakšaj, a nemoj otežati. Rabbi jesir vola tu asir, kao dova takva nema, nema u sunnetu. Nema to u hadisima. Takav način da je poslanik sal tako dovio, nema u sunnetu. Međutim, značenje nije pogrešno. Jer ne mora čovjek uvijek doviti, da mora biti nužno dova da je došla na način kako je šta, kako je čovjek uči, da je tako spomenuto. Ne mora značiti. Pa je značenje ispravno. Iako riječi, vola to asir, a nemoj otežati, možda ih je bolje izbjegavati. Jer uzvišeni Allah ne otežava. Jel redu? Ti kad kažeš rabbi jesir, rabbi jesir, olakšaj, to je to. To znači odmah nemoj otežati. Ali da se kaže nemoj otežati, uzvišeni Allah ne otežava nikom. Međutim, kao dova, kao značenje dove, nije dova, znači sporna. I nije problematični. U ome ajetu imaju znači brojni propisi. Pa ćemo inšaltala nastaviti u našem narednom druženju da završimo ovaj ajet i možda da počnemo s narednim. Allah ta'ala wa sallam ala Muhammed wa ala alihi wa sallam. Allahu, Allahu, Allahu.